Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Zlatiborsku hroniku na programu televizije Melos. Kao uvertira pred današnju svečanost obeležavanja dana škole Dimitrije Tucović, đaci ove čajetinske škole su u prisustvu roditelja, učitelja i nastavnika primili diplome i nagrade za ostvarene rezultate na svim nivoima školskih takmičenja. Ova školska godina, iako ometena epidemiološkom situacijom, bila je uspešna za đake osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine. Oko 100 đaka primilo je diplome i nagrade za pokazani uspeh na školskim takmičenjima, a ono što je istakla direktorka škole Milka Vasiljević, mnogo njih ostvarilo je zapažen uspeh od školskog do republičkog takmičenja iz više predmeta. Vraćamo se dakle u ona stara dobra vremena kad možemo ovde u biblioteci da nagradimo uoči dana škole najbolje učenike. U to ako su takmičenja neka, opštinska i okružna su završena, ostao je još delimično republički nivo takmičenja da se održi. Ja mogu da se pohvalim da smo ove godine, uprkos teškim vremenima i online nastavi, postigli zapažene rezultate. Poređenja radi, prošle godine smo imali 8 učenika na republičkom nivou da se takmiče, a ove godine imamo 10 ili 11, nisam sigurna, ali znači taj se broj kontinuirano povećava. Mi smo krenuli jednom uzlaznom putanjom, u kom smislu da se sve više nastavnika uključuje, u rad sa decom, dakle, postižemo iz više predmeta, stručna veća su aktivnija, tako da mogu da kažem da iz svih nauka, kako društvenih, prirodnih, postižemo rezultate. Učenici koji su postigli uspeh iz više predmeta kažu da ne uče zbog dobijanja dobre ocene, već im to predstavlja zadovoljstvo i mogućnost sticanja što većeg znanja. Bio sam prvo mesto na opštinskom takmičenju iz srpskog jezika i drugo mesto na okružnom. Iz biologije sam bio prvi na opštinskom takmičenju, iz fizike sam imao pohvalu na opštinskom takmičenju, bio sam drugi na okružnom takmičenju i treći na republičkom takmičenju. Zanimaju me prirodne nauke i jezici. Postigao sam uspehe iz matematike na opštinskom i okružnom nivou, iz hemije na opštinskom, iz geografije na opštinskom i okružnom, iz biologije na opštinskom i okružnom i prošao na republičkom, iz engleskog i francuskog na opštinsko, iz informatike na kvalifikacijama, iz istorije na opštinskom i okružnom, iz gramatike na opštinskom i opštinskom, iz književnosti na opštinskom i okružnom. Šta ćeš dalje? Upisujem informatičku Užicu, specijalno odljenje. Želim da se bavim programiranjem. Na matematici na školskom sam osvojila drugo mesto, a na opštinskom treće mesto i na matematici iz takmičenja Jesliša sam osvojila treće mesto. Koji su ti, pored matematike, omiljeni? Pa, srpski jezik, fizičko i prirodno i društvo. Učim zbog sebe i zbog saznavanja i radosti. Danas u 18 časova u Domu kulture, osnovna škola Dimitrije Tucović svečano će obeležiti i svoj dan. Dečiji dramski studio Bistričak iz Čajetine pod dugogodišnjim rukovodstvom glumice Biljane Zdravković privodi kraju probe predstava koje će premijerno biti odigrane u okviru festivala Deca među narcisima u organizaciji Kulturnog centra Čajetine. Na sceni Doma kulture sinoć je bilo živo dok je ekipa Zlatibor Presa zabeležila njihovu razigranost, ali i ozbiljan nastup pri oblikovanju likova koji glume. Deca i odrasli, domaćini i gosti uvek budu u najboljem raspoloženju kada cvetaju narcisi, jer ovo cveće je pesnik Mihajlo Ćupović jednim majskim festivalom uvezao u najlepši buket, davši mu ime Deca među narcisima. U ovom periodu već 30 godina u Čajetini se privode kraju pripreme za njegovo održavanje, a sastavni deo festivala je preko 15 godina i Deči dramski studio Bistričak sa svojim predstavama. Ove godine imamo tri grupe. Najmlađi su do predškolaca, znači do prvog razreda i tu radimo zajedno Mira Stanković i ja. Pripremili smo jednu lepu pričicu, Čarobna krila, vidjet ćemo, to je radni naslov, vidjet ćemo sad kakav će naslov stvarno biti. 11 dece uživali smo, oni su preslatki i prelepi, šta god da kažu, šta god da urade. Ove godine imamo kostime i ove godine smo poradili na scenografiji, tako da sam veoma zahvalna što imamo potpuni ugođaj. Ekipa je ista, Nikola Pejović radi muziku, Mica Todorović kostime, scenografiju su radili ljudi iz Doma kulture, iz Čajetine, podrška kao i uvek ovaj
ogromna. Druga predstava u kojoj igraju deca uzrasta od 1. do 4. razreda ispričaće priču na temu ekologije, ali na izuzetno prijemčiv i duhovit način. U njoj su patuljci, veštice i deca, čuvari prirode i potencijalni čuvari koji se uče da veruju jedni drugima. Prava noćna mora kad jedan patuljak planetu zemlju čuvati mora. Ja sam patuljak, pametuljak, jer sam pametan i ne pravim smeće. Ja sam patuljak, svetuljak i zadužena sam za cveće. Svi ja moramo čuvati, voleti, jer mi naše loše ponašanje veoma šteti. Naša je kuća cijela planeta. Vazduh čisti na grani list. Evo, poljupću svaki cvet i drvo svako, ako ćete nam, drage veštice, verovati jako. Tu i treća grupa, oni su od 5. do 8. razreda i tu spremamo pepeljugu, ali jednu parodiju zapravo koju je napisao naš sjajni pisac Aca Popović. To je više priča za odrasle, ali i oni su rekli da žele nešto malo za odrasle, da oni više nisu deca, tako da smo našli neki kompromis. I tu, Boga, mi imamo 14-15 deca. Ove godine smo baš bili vredni. Svaka grupa imaće svoje predpremijere koje će igrati za roditelje, a onda će uvežbani i još sigurniji obradovati sve učesnike festivala Deca među narcisima. Prva premijera je u četvrtak 19. maja, prve festivalske večeri kada će se igrati ekološka bajka, a u petak 20. publika će imati priliku da vidi pepeljugu. Najmlađa grupa će svoju premijeru imati 25. maja. Biblioteka Ljubiša R. Đenić je ovih dana, pored redovnih aktivnosti i rada sa najmlađim čitaocima, objavila i dva konkursa. Jedan za najbolju fotografiju u okviru festivala Cveće koji je namenjen osnovcima i drugi, međunarodni, za najboljeg aforističara u okviru manifestacije Letnji ulični erski kabare. Biblioteka Ljubiša R. Đenić je 6. maja raspisala fotokonkurs na temu Cveće moga kraja za decu starijih razreda osnovnih škola, koji se završava 15. maja. Svi zainteresovani učesnici mogu postaviti svoje fotografije cveća u komentare objave konkursa na Facebook stranicama biblioteke zajedno sa svojim ličnim podacima. Konkurs je biblioteka organizovala u saradnji sa osnovnom školom Dimitrije Tucović iz Čajetine i tako da birat ćemo pobednika ovog konkursa i proglasit ćemo ga, odnosno i dodeliti nagrade za ovaj konkurs na našem festivalu cveća. A ovaj festival poljskog cveća, Zlatiborski, ove godine se po peti put po redu održava. Ovo je festival kojim se naša biblioteka uključuje u realizaciju projekta Hortikulturne biblioteke Srbije. Program festivala bit će veoma interesantan, započinje unošenjem cveća u biblioteku, a nastavlja izložbom Kuće i cveće Zlatibora, tako da će posjetioci biti u prilici da vide mnogobrojne prirodne lepote u cvetnom aranžmanu Zlatibora. Gostujuća biblioteka na ovom petom festivalu je biblioteka iz Vornika i ona će predstaviti svoju hortikulturnu delatnost uz prezentaciju direktorke biblioteke. Festival se održava 20. maja uz šarenolik program, a na njemu će biti proglašen pobednik fotokonkursa koga očekuje interesantna nagrada. Također, biblioteka je već tradicionalno u ovom periodu raspisala i konkurs za aforističara godine, a najbolji će biti nagrađeni tokom manifestacije Letnji ulični erski kabare. Kao i svake godine, očekujemo i ove godine da se dosta aforističara javi na konkurs. Aforizme mogu slati ili elektronskom poštom pod šifrom ili običnom poštom u 4 primjerka pod šifrom, a rješenje te šifre u posebnoj koverti da pošalju. I naravno, rok za prispeće aforizama je 1. jul, samim tim da bi imala komisija dovoljno vremena da pregleda te aforizme i da proceni koji su najbolji, samim tim donese odluku o najboljem aforističaru godine. U komisiji su aforističari dr. Slobodan Simić, Neško M. Ilić, Zoran Bogdanović, a ispred kolektiva biblioteke Ljiljana Rakić. Odluke žirija o nagrađenim radovima bit će poznate 25. jula, a organizator je na sebe preuzeo pravo štampanja knjige aforizama dospelih po objavljenom konkursu. Bila je ovo Zlatiborska kronika na programu televizije Meloz. Hvala na pažnji.